Turistička organizacija Zlatibor je na jučerašnjoj konferenciji za novinare u pres centru UNSA najavila početak zimske turističke sezone na Zlatiboru. Na konferenciji za novinare bilo je reči o cenama smeštaja u gostiteljskim objektima, kao i o cenama u privatnom smeštaju za predstojeću sezonu. Akcenat je stavljen na doček nove godine na Kraljevom trgu, kao i na prateće manifestacije koje će se organizovati tokom zime. Najveća turistička atrakcija na Zlatiboru sigurno će biti spektakularan doček nove godine, najavio je zamjenik predsjednika opštine Čajetina Arsen Đurić. Kao i prethodnih godina i ove godine za novogodišnje praznike, ali za čitavu zimsku sezonu, Zlatibor organizuje niz dešavanja i manifestacija i sasvim sigurno to će biti jedan muzički spektakl na Kraljevom trgu i 31. decembra, 1. i 2. januara ove godine. 31. decembra program počinje već u popodnevnim časovima. Od 18 sati je pozorišna predstava za decu, gde će mališanima biti deljeni paketići i slatkiši na Kraljevom trgu, a uveče nastupa Haris Džinović i duvački orkestar Marka Gligorijevića, sve to praćeno jednim velikim vatrometom uz kuvano vino i rakiju. Znači, provod će sigurno biti nezaboravan. 1. januara nastupa grupa Riblja čorba i 2. januara nastupa Željko Joksimović. Mislim da Zlatibor kao destinacija sa svim svojim sadržajima i ponudom i ovakav odabir vrhunskih izvođača i umetnika garantuje dobar provod za sve one koji budu želeli da novu godinu dočekaju na otvorenom na Kraljevom trgu. Naravno, pored svih tih sadržaja muzičkih i drugih programskih sadržaja o kojima će više govoriti direktor turističke organizacije, mi smo se trudili da proteklih nekoliko meseci pripremimo i uredimo Zlatibor. Urađeno je na desetine kilometara novih pešačkih i biciklističkih staza, a naravno tokom zimske sezone i pored ski centra Tornik i sadržaja koji se nalazi u samom centru Zlatibora, 20. decembra najavljeno je otvaranje Dino parka na Zlatiboru, koji će biti jedan svojevrstan sadržaj i dopuna turističkoj ponudi Zlatibora. VD direktora turističke organizacije Zlatibor Vladimir Živanović najavio je i dve nove manifestacije koje će upotpuniti turističku ponudu na Zlatiboru ove godine. Iskoristit ću ovo vreme da vam predstavim dve nove manifestacije koje turistička organizacija Zlatibor, zapravo sa kojima turistička organizacija Zlatibor promoviše predstojeću zimsku turističku sezonu. U pitanju su dva festivala, to je zapravo festival Šankanje koji se održava na Zlatiboru od 15. do 18. decembra ove godine i organizovanjem jedne ovakve manifestacije turistička organizacija Zlatibor želi zapravo da turističku sezonu pomeri nekih 7 dana unapred, da ubrzamo uslovno rečeno. Šankanje je u principu manifestacija koju organizuje turistička agencija Rhapsody Travel iz Beograda u saradnji sa hotelom Zlatibor Mona i hotelom Palisada pod pokroviteljstvom turističke organizacije Zlatibor. U pitanju je trodnevni festival koji će okupiti veliki broj izvođača, nekoliko koncerata, u pitanju su nastupi Ace Lukasa, Nataše Bekvalac i mnogih drugih izvođača. Trodnevno druženje, celodnevno, kroz posjetu nekih lokaliteta na Zlatiboru, organizovanih izleta i niz drugih adrenalinskih sadržaja koji će biti organizovani u sklopu ovog trodnevnog festivala. Svečano otvaranje festivala je zakazano za 15. na Kraljevom trgu i koncert Ace Lukasa nas očekuje već 15. uveče u sportskoj hali Vajtaj na Zlatiboru. U pitanju druga manifestacija koju organizujemo je 3. decembra. U pitanju je 6. međunarodni susret folklora veterana koji se održava na Zlatiboru već tradicionalno godinama unazad. Veliki broj izvođača u ovom periodu dođe na Zlatibor, kako iz zemlje, tako i iz zemalja okruženja. Glavni koncert je zakazan za 3. decembar u sportskoj hali u Čajetini sa početkom u 15 časova. Takođe, bilo je i reči o ostalim aktuelnostima vezanim za zimsku turističku ponudu Zlatibora. Živanović kaže da su kapaciteti na Zlatiboru dobro popunjeni, da ima interesovanje za doček nove godine, ali i da još uvek ima mesta za sve koji žele da dođu i provedu se na ovoj planini tokom novogodišnjih praznika. U principu smeštaj je prilagođen svima, šarolik je i ima dosta smeštaja, rezervacije su u razgovoru sa hotelijerima već počele, tako da u principu krevet još uvek može da se nađe, smeštaj može da se nađe i nadamo se da će veliki broj zapravo ljudi doći na Zlatibor i dočekati novogodišnje praznike na Zlatiboru. Takođe je ponuda u privatnom smeštaju raznolika, apartmani se kreću negde od 40 eura na više, pričamo o novogodišnjim praznicima, tako da
Prisutnima su se još obratili i Ana Jovanović, PR skijališta Srbije, koja je najavila početak skijališne sezone na Torniku 22. decembra, kao i Željko Joksimović, Haris Džinović i Miša Aleksić iz Riblje čorbe, koji će ove zime nastupati na Zlatiboru.